Dobar dan. Današnji video posvećujemo Nobelovim nagradama koji su date za modele i razumevanje klimatskih promjena, a pomenut ćemo i resurse koje smo mi dali za rad sa učenicima. Dakle, evo, to je rađeno u okviru, radili smo Ljiljana Jokić i ja u okviru projekta Ruka u testu. Napominjemo da su naučnici još počeli od 19. veka pa sve do danas dali izuzetan doprinos razumevanju fenomena klimatskih promjena, čiji problem je danas dominantan. Kao i prvi je bio, jedan od prvih je bio francuski matematičar i fizičar Joseph Fourier, kome dugujemo prvu naučnu teoriju postavljenu u početkom 19. veka, i on je pokazao da, ta teorija je pokazala da temperatura na površini planete rezultira ravnotežom između dobijene energije koju Zemlja prima od Sunca i izgubljene energije koju Zemlja emituje i vraća u prostor, pri čemu ključnu ulogu u ovoj ravnoteži ima atmosfera. On je čak zamišljao da će čovjek moći da po volji zagreva i hladi našu planetu. Švedski naučnik Sven Arrhenius je krajem 19. veka zapazio da je naša industrijska civilizacija zasnovana na masivnoj upotrebi fosilnih goriva, kao posljedicu ima veliku emisiju ugljen dioksida. I on je predviđao da ugljen dioksid doprinosi zagrevanju atmosfere, odnosno globalnom zagrevanju, i predviđao je čak da će se temperatura na planeti povisiti za 4 stepena. Dobio je Nobelovu nagradu za hemiju 1903. godine, između ostalog i za ove radove. Ove godine Nobelov komitet je dao trojici fizičara Nobelovu nagradu za izuzetan doprinos razumevanju kompleksnih fizičkih sistema, u odnosu ovom slučaju klimatskih promjena. To su nagradu dobili i dele, jednu polovinu su Kuro Manabe sa Princeton univerziteta i Klaus Hasselmann sa Max Planck instituta, a Giorgio Parisi je sam dobio drugu polovinu i on je sa univerziteta u Rimu. Šta su dala ova tri naučnika? Prvo, Manabe je pokazao da povećanje koncentracije ugljen dioksida prouzrokuje povećanje temperature na površini Zemlje. Razvio je fizički model klime na Zemlji i prvi je ispitivao interakciju između infracrvenog zračenja i ravnoteže vertikalnog transporta vazdušne mase. Topla masa ide gore, hladna masa pada dole. Obrazloženje komiteta je bilo da to dobija za fizičko modeliranje klime na Zemlji, kvantifikovanje njene promenljivosti i pouzdano predviđanje globalnog zagrevanja. Isto obrazloženje važi i za Klausa Hasselmana, ali on je kreirao model koji povezuje vremenske prilike i klimu, što mi često ne razlikujemo, i time je dao odgovor na pitanje zašto je model klime pouzdan, iako su vremenske prilike promenljive i haotične. Njegov model se između ostalo koristi i za dokazivanje kvantitativno povišenja temperature atmosfere usred povećane koncentracije ugljen dioksida. Giorgio Parisi je oko 1980. otkrio skrivene parametre u neuređenim kompleksnim materijalima i sistemima. Njegova otkrića se smatraju jednim od najvažnijih doprinosa teoriji kompleksnih sistema, a kompleksnim sistemom smatramo sistem koji je sačinjen od više komponenata koje mogu da interaguju jedna sa drugom. Ova teorija njegova omogućuje razumevanje i opisivanje različitih kompleksnih materijala i fenomena u raznim oblastima, od matematike preko biologije, neuronauka, mašinskog učenja i naravno za ovu godinu što je dobio klimatskih promjena. Obrazloženje komiteta je bilo za otkriće interakcije između neuređenosti i fluktuacija u fizičkim sistemima od atomskog do planetarnog nivoa. Sada ćemo dati, podsjetit ćemo vas i pomenuti vam nekoliko resursa za rad sa učenicima koje smo razvili u okviru projekta Ruka u testu i u kojima vi možete ove doprinose naučnika da obrađujete i sa učenicima. Kao prvo, preporučujemo
knjigu Klima, moja planeta i ja, koju smo izdali još i preveli sa francuskog 2009. godine, i tu imate veoma lepo i detaljno i jasno razmatranje klimatskih promjena sa naučnog aspekta. Zatim imate niz knjiga u biblioteci Zrnce nauka koju smo uredili, i on tu je, na primjer, u Zrncima nauka 8 o održivom razvoju, efektu staklene bašte, u Zrncima nauka 9 o klimatskim promjenama i biodiverzitetu, u Zrncima nauka 4 o fizici atmosfere, a u 2 o fizici klime. Interesantno je, napominjem da smo ovu Zrnca nauka 2 i prethodnu Zrnca nauka 1 izdali Društvo fizičara i Zavod za udžbenike. Šta možemo da zaključimo? Prilogom smo želi da ukažemo na mogućnost koordinisane saradnje više naučnih disciplina i uključivanje učenika u rad na kompleksnim problemima iz svakodnevnog života, u ovom slučaju na klimatske promjene. A u jednom od narednih YouTube videa podsjetit ćemo vas i na naše druge priloge koje možete ili ste već koristili kao resurse za rad sa učenicima. Hvala na pažnju.